Srbiju je u trećem ciklusu sprovođenja instrumenta predpristupne pomoći za ruralni razvoj Evropske unije opredeljeno 288 miliona evra, a uz obavezno kofinansiranje iz budžeta Srbije od 90 miliona evra. Domaćim poljoprivrednicima će biti na raspolaganju gotovo 380 miliona evra pomoći. Najavio je programski menadžer u delegaciji Evropske unije Srbiji Laszlo Arendás, uz napomenu da se svakoj zemlji u implementaciji ostavlja sloboda da sama izabere koje će mere sprovoditi. U Srbiji je 29% teritorije pokriveno šumama, a za očuvanje zdravlja ljudi i ublažavanje klimatskih promjena potrebno je dostići minimum pošumljenosti od 41%, saopštila je Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj. Srbiji nedostaje 10.000 kvadratnih kilometara šuma ili 200 miliona stabala, poručili su iz Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj i iz zelenih razvojnih centara povodom nedavnog obeležavanja Svetskog dana šuma. Te dve organizacije su potpisali memorandum o saradnji sa ciljem povezivanja civilnog i privrednog sektora i širenje vizije održive i odgovorne zajednice. Danas se završava sajam obrazovanja u Novom Sadu. Međunarodni sajam obrazovanja okupio je predstavnike institucija koje predstavljaju više od 500 obrazovnih profila i daju sveobuhvatnu ponudu srednjeg i visokog obrazovanja u našoj zemlji, kao i srednjih škola i fakulteta u Slovačkoj, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini. A ponude za nastavak školovanja predstavit će i ambasada Kanade. Tradicionalni humanitarni vaskršnji bazar u Kotvorina, koji izrađuju žene iz socijalno ugroženih porodica i žene izbjeglice, bit će otvoreni večeras u 22 časa na prvom spratu galerije na Savskom trgu. Humanitarni bazar u Kotvorina se već dugi niz godina tradicionalno održava pred Božić i Vaskrs. Organizuje ga Fondacija Princeze Katarine s ciljem prikupljanja pomoći za opremanje bolnica i nabavku medicinske opreme, dok se poseban akcenat stavlja na brigu prema ugroženim socijalnim grupama i mališanima u domovima za nezbrinutu decu širom Srbije. Sav prihod od prodaje bit će preusmeren upravo ka pomenutim kategorijama stanovništva. Komesarijat za izbjeglice i migracije stambeno je zbrinuo 1000 porodica tokom prošle godine, a više od 700 porodica dobilo je pakete ekonomskog osnaživanja, izjavila je komesarka Nataša Stanisavljević. Ona je kazala da je tokom 2023. godine više od 6000 izbjegličkih porodica dobilo pomoć posredstvom komesarijata u vidu ogreva, paketa hrane i najavila je raspisivanje novih javnih poziva za stambeno zbrinjavanje najugroženijih porodica, izbjeglica i interno raseljenih lica. U 2024. godini nastavlja se rad istim intenzitetom, istakla je komesarka Stanisavljević. Ministarstvo financija obavestilo je korisnike da sistem elektronskih faktura zbog neophodnih ažuriranja neće biti dostupan danas od 22 časa. Očekuje se da sistem ponovo postane dostupan od sutra u ranim jutarnjim časovima, a informacije o tome biće blagovremeno objavljene na portalu e-faktura, navelo je ministarstvo. OTP banka uručila je 13 novih defibrilatora vrijednosti od 5 miliona dinara s ciljem direktnog unapređenja urgentne medicine u Srbiji. Na prijedlog Ministarstva zdravlja Republike Srbije određene su ustanove u kojima se ovi elektromedicinski uređaji najpotrebniji. Regionalni direktor OTP banke ovu veoma važnu medicinsku opremu uručio je domovima zdravlja u Velikoj Plani, Inđiji, Mladenovcu, Šidu, Batočini, opštim bolnicama u Čačku, Ćupriji, Leskovcu, Subotici i Zdravstvenom centru Vranja. Direktorki Doma zdravlja u Velikoj Plani dva defibrilatora uručio je Nikola Vuković, regionalni direktor za Šumadiju u OTP banci. Dom zdravlja u Velikoj Plani jedna je od 170 ustanova gde će sutra biti sprovedeni preventivni pregledi. Za žene starije od 40 godina organizuje se ultrazvučni pregled dojke i mamografije po potrebi, a za muškarce starije od 49 godina PSA test kojim se otkriva tumor prostate. Preventivni pregledi se sprovode od 8 do 16 časova bez zakazivanja. Crveni krst Velika Plana organizuje još jednu u nizu akcija dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti sprovedena u srijedu 27. marta 2024. godine od 10 do 16 časova u autobusu dobrovoljnog davanja krvi ispred platoa Centra za kulturu Masuka. Povodom obeležavanja 25 godina od početka NATO agresije u Velikoj Plani, Udruženje boraca ratova od 1990. godine opštine Velika Plana položit će sutra vence na spomen časnim borcima sa teritorije naše opštine koji su pali u ratovima od 1990. do 1999. godine. Polaganje venaca je organizovano za sutra u 11 časova. Udruženje boraca opštine Velika Plana poziva sve zainteresovane građane da prisustvuju ovom činu. Danas u slabi umeren južni i jugoistočni vetar. Najniža temperatura od 2 do 9 stepeni, a najviša od 18 do 22 stepena.
Sutra promenljivo i toplo, a u drugom delu dana mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima koji će ponegde biti praćeni grmljavinom, a veća količina padavina očekuje se uveče i tokom noći. Najniža temperatura od 2 do 11 stepeni, a najviša od 18 do 22 stepena Celzijusovih.